Projektom Pirot kroz građu bugarskih arhiva koji su zajednički realizovali istorijski arhiv i udruženje istoričara Pirota obuhvaćeno je istraživanje perioda Drugog svetskog rata kroz obimnu arhivsku građu koja se nalazi u Centralnom bugarskom arhivu u Sofiji. Istoričar Davor Lazarević, predsjednik udruženja istoričara Pirota, je ovom prilikom rekao da je stanje dokumenata koji se nalaze u arhivu u Sofiji izuzetno i da će prikupljena građa kroz ovaj projekat biti od velike koristi istraživačima sa ovih prostora. Ono što je interesantno što smo istraživanjem mogli da spoznamo jeste rušenje jedne predrasude koja je dominirala u našoj historiografiji tokom druge polovine 20. veka, a to je da su navodno Bugari svu građu Pirotskog arhiva ili uopšte za ostavštinu preneli u Bugarsku. To se ispostavilo kao potpuno netočno. Bugari jesu odneli građu, ali samo građu nastalu radom njihovih institucija tokom okupacije od 1915. do 1918. i tokom okupacije od 1941. do 1944. tako da ne postoji ni jedan fond koji ukazuje na to da su odneli nešto što je autentično pirotsko i nešto što je nastalo ili u međuratnom periodu ili pre Prvog svetskog rata. Lazarević dodaje da je istraživanje bugarskih arhiva za nas višestruko značajno. Ne samo zbog perioda kada su oni upravljali Pirotom, nego uopšte i zbog vizure koju mi imamo i odnosa koji imamo prema sopstvenoj lokalnoj istoriji i naročito prema tom našem odnosu kada u pitanju arhivska građa koju smo često zanemarivali, da budem iskren, ponekada i namenski uništavali. I to je jedno breme koje nas je dovelo u jednu situaciju da mi zapravo u 20. veku u Pirotu znamo malo toga. Istraživačima je za ovaj projekat bilo dostupno 10 arhivskih fondova u Bugarskoj ili 95 arhivskih jedinica, tačnije gotovih predmeta. Ono što je, recimo, po meni možda najznačajnije i sam pečat Drugog svjetskog rata u Pirotu jeste pogrom Jevreja. To je nešto što obeležava Drugi svjetski rat u našem gradu. E, mi smo recimo tamo pronašli pirotsku jevrejsku opštinu kao fond i iz njega smo izdvojili dakle dokumenata koji ćemo, na osnovu kojih ćemo mi kasnije rekonstruisati sve ono što se dešavalo tokom Drugog svjetskog rata u toj jevrejskoj opštini i ono dakle šta je posljedica koju svi znamo. Najobimnija građa koja je prikupljena kroz rad na projektu je dokumentacija Pirotske gimnazije. Treći segment njihovog rada su policijska dokumenta. Odnosno policijska dokumentacija koja se u njihovom slučaju deli na dva policijska fonda. Jedan je opšti za opšta dela i jedan je lični i sudski fond. Kompletan projekat i finansijski podržala gradska uprava Pirot. I grad Pirot će uvek podržavati ovakve ljude koji se bave naučnim istraživačkim radom, a koji daju značajni doprinos na kulturno-istorijskom identitetu Piroćanac. Istraživači su u Pirot doneli 3734 strane raznovrsne dokumentacije koja će u narednom periodu biti digitalizowana i tako dostupna javnosti. Ovom prilikom Udruženje istoričara svu preuzetu dokumentaciju i arhivsku građu predalo je Istorijskom arhivu.